Naše najveće prirodno bogatstvo, šume, istovremeno su i najugroženiji resurs. Osim divljih sječa, opasnost svake godine vreba i od požara te aktivnih minskih polja. Fiziološka oštećenja na drvnoj masi tokom požara evidentirana su na preko 32.000 metara kubnih, dok je totalno uništeno skoro 22.000 metara kubnih drvne mase. Danas potpisani memorandum trebalo bi da smanji rizike od izbijanja šumskih požara. Vi vrlo dobro znate da ljudski faktor, a i prirodni faktori utiču na sve ove nepogode koje prate naše društvo i u tom cilju mi smo danas potpisali ovaj sporazum koji će obezbijediti i stvoriti uslove i preduslove da preventivno, kako preventivno, tako i kroz programe i akcione planove koji ćemo u narednom periodu da izgradimo i da pokušamo što je moguće više djelujemo na terenu. U Bosni i Hercegovini minama je zagađeno 2,5% teritorije, dok je u Republici Srpskoj taj procenat nešto manje, istakao je direktor Republičke uprave civilne zaštite Veseljko Elez. Potpisanim memorandumom javno preduzeće Šume Srpske, ali i pomenuta uprava, preuzele su veliku odgovornost da šumski prostor obezbijede, očiste i zaštite od eventualnih štetnih prirodnih i ljudskih faktora. Šumska gazdinstva nisu mogla ulaziti u terene koji su zagađeni minama zbog rizika svojih ljudi i svega toga. Vjerovatno su to danas i vrlo kvalitetni predjeli u kojima bi se mogla raditi šumska eksploatacija i to je jedan od razloga iz šuma. Dalje, planiranje, učestvovanje kod gašenja požara, u mnogim situacijama, izrada planova, probijanje puteva. Znači imamo mnogo tih situacija u kojima možemo da radimo zajedno, da pomažemo, jer u principu posao Republičke uprave civilne zaštite je koordinacija svih subjekata. Jedan vrlo složen posao, segment. Koliko težak posao čeka i jedne i druge, još je teže procijeniti i koliko će realizacija svih planiranih aktivnosti koštati, a samim tim i potrajati. Ostaje nada da će bar ove godine naše šume biti pošteđene brojnih požara.